أرقام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أرقام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل حزن إذا شئت سهلا اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبزينا شيء سفت nije u stanju da dođe večeras da bude sa vama kao što je to i običaj tu sam ja da boda da nešto progovorimo kako bi se okoristili od večerašnjeg sjela ovdje kuga. Djela, to jest ibadeti, draga braćo i cijenjene sestre, se dijele na dvije vrste. Srčani ibadeti, amal kulub, i tjelesni ibadeti, amal abdan. Kao što je Allah tebareke ve taala odredio nagradu ili kaznu za srčane ibadete, to jest za djela srca, također odredio nagradu ili kaznu za tjelesne ibadete. Pa u onom hadisu koji je mutefekun alejh, svima nama dobro poznat, u kojem je Allah tebareke ve taala kaže, to jest poslanik alejhi selam spominje da će biti na sudnjem danu sedam vrsta osoba koje će biti u hladu Allahovog arša, kada drugog hlada njegovog neće biti, pa između te sedmerice se spominju se dvije osobe koje se zavoli u ime Allaha tebareke ve taala, takve su kad se sastanu i takve su kad se rastaju. Znači, ljubav u ime Allaha, to je srčani ibadet. Znači, hoćemo da kažemo da nekada taj srčani ibadet je na većem stepenu od tjelesnog ibadeta. Ovo je jedan od tih primjera. Da li u istom hadisu spominju zatim osoba koju pozove lijepa i ugledna žena da učini blud sa njom, pa on odbije i kaže ja se bojim Allaha tebareke ve taala. Znači, strah od Allaha dželle šanu, srčani ibadet. Ne spominje se u hadisu da je on na taj njen poziv da je iskritikovao, da je pobjegao od nje, da je udario, znači nešto tjelesni, nego razlog odbijanja je strah od Allaha tebareke taala koji je u srcu vjernika. Zatim, čovjek čije je srce neprestano vezano za džamiju, srčani ibadet. Zatim, čovjek koji se sjeti Allaha tebareke ve taala u samoći pa pusti suzu, isto srčani ibadet. Znači, hoćemo da navedimo par primjera gdje se zaista vidi da srčani ibadet ponekad ima veću ulogu od tjelesnog ibadeta. Čak šta više, ukoliko tjelesni ibadet ne bude usko vezan sa srčanim ibadetom, sa dijelom srca, nećemo imati od toga nikakve koristi. Naprimjer, osoba koja ujutru rano ustane i zaputi se na posao, klanja sabah, ništa nije jela ni pila, odi na posao, zadrži se na poslu duže vremena, dođe iz posla, tamam da ruča, dobije poziv, nekomu je iz uže porodice nastrada, odmah ide u bolnicu, tamo vam, znači, ništa ne uspije da jede ni pije, zadrži se u bolnici, kada ono akšan namaz. Ništa nije jela, niti pila cijeli dan. Hoćemo li reći za nju da ima nagradu posta? Nećemo. Zato što nije imao nijet. Nijet posta, znači, taj srčani ibadet, to jest nijet koji je srčani ibadet, nije bio usko vezan sa tjelesnim, nije popratio tjelesni ibadet, tako da osoba od tog gladovanja, to jest nekonzumiranja jela i pića, nema nikakve koristi. Znači, srčani ibadet je veoma bitan u svim našim segmentima, znači, kako i u tjelesnim, tako
u tjelesnim ibadetima. U hadisu kojeg prenosi Imam Ahmed rahmetullahi alejhi u svojem musnedu, kojeg je dobio ocjenio on i Imam al-Haythami kao i drugi, stoji da jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio sa svojim ashabima u mesdžidu svome, razgovarao o islamu, pričalo o islamu, o propisima islama, kao što mi je ovako sjedimo. I u tom razgovoru iznenada pokazana vrata mesdžida. I kaže, sada će na ova vrata ući čovjek ostanika dženeta. I svi ashabi i znatiželje ko je taj sretni dobitnik okrenuše se kada na vrata ulazi jedan ashab. Ashab koji nije bio od onih poznati nama kroz historiju islama, niti je bio Ebu Bekr, niti Omer, niti Osman, niti Alija ili drugi od njih, nego ashab kojem se čak ne znam da li se ime spominje. Ušao je u mesdžid, pod svojim pazuhom je nosio svoju obuću, s brade su mu kapale kapce od abdesta, ušao je, klanjao dva rekata i izašao iz mesdžida. Sljedeći dan poslanik alejhi selam isto tako sjedi sa svojim ashabima, razgovara o islamu, o islamskim propisima i opet iznenada opet pokazna vrata mesdžida i kaže, sada će na ova vrata ući stanovnik ostanika dženneta. I sada ashabi da vidi ko je taj sljedeći koji je obvesen džennetom kada on opet ista osoba. Ulazi, klanja na isti način, znači nosio, kažu, spominje sa hadisu, po svojim pazuhom svoju obuću, klanjao je dva rekata i izašao iz mesdžida. Sljedeći dan, treći dan, ista slika i opet ista osoba. Taj treći dan kada se to desilo, jedan od sahaba koji je bio u svojim mladalačkim godinama po imenu Abdullah ibn Amr i znati želi da vidi, to je da sazna koje to ibadete čini taj ashab, pa je dostigao tako visok stepen kod Allaha tebareke ve teala, da ga poslanik alejhi selam tri puta zaredom obveseljava džennetom. Koje to on dove uči, koje namaze klanja, koje dane posti, šta to on radi, pa je tako zaslužio kod Allaha tebareke ve teala. I kada je ovaj završio sa klanjem dva rekata, zaputi se sa njim prema njegovoj kući. Slijedio ga dok nije došao do vrata njegove kući i on nam kaže, da li bih mogao da ostanem kod tebe tri dana? Desio se neki problem između mene i moga oca, pa da ostanem kod tebe tri dana. Kaže on njemu, ashab, nema problema, burum, ehlen, osehlen. I kaže Abdullah ibn Amr, proveo sam ta tri dana kod njega, bio sam njegov musafir, ništa nisam posebno primijetio da on čini od ibadeta. Prvu noć sam se nadao da će ustati pa klanjati noćni namaz dugo. No međutim, ustao je malo, klanjao i opet nastavio spavati. Pa sam mislio sutra će zaposti, pa se ni to nije desilo. Drugi dan, nadao sam se nekom posebnom ibadetu i za ta tri dana ništa nisam posebno vidio kod njega. Kada su protekla ta tri dana, kaže njemu Abdullah ibn Amr, da ja tebe obavijestim o istini. I tako mu kaže šta se desilo, da ga je poslanik alejhi selam tri puta obveselio, to je da je spomenuo da će ući stanovnik ostanika dženeta, da je to on bio, i kaže, nikakav se kod mene problem nije desio između mene i moga oca. E sada ovdje se postavlja pitanje, kako na početku se spominje da je se desio problem, rekao ashab, a sada to negira. Zar je moguće da ashab može upotrijebiti laž? Pa kažu prenosioci hadisa, istina da je se desio problem između njega i njegovog oca, ali nekada davno. Znači, on kaže, desio se problem između mene i moga oca. I završena rečenca. Da li bih mogao osjesti kod tebe? Znači, nema nikakve veze ova rečenca sa onim prijedom. To se desilo i prošlo je. A znači, nije zbog toga, znači, kako su ashabi, i ako želi doći do nekog cilja, koristi način, ali da ne koristi, znači, način koji je dozvan, a ne laž. I kaže mu tako, proveo sam kod tebe ta tri dana, nisam ništa primijetio da posebno radiš. Ima neki ibadet kojeg činiš, a da nisi radio ova tri dana? Kaže njemu ashab, to je ono što si vidio, ništa nema posebno dodatno da čini od ibadeta, osim ono što si ti vidio. Pa ga Abdullah ibn Amr ponovo pita, gdje se malo prokonta, ima li šta, kaže, to je to.
Abdullah ibn Amr krenuo je da ga napusti, da izađe iz kuće i ovaj ga zove i kaže: jedino što kada god legnem na večer u svoju postelju, moje srce čisto od zlobe, mržnje i zasti prema jednom muslimanu. Ka jedino to što imam, eto ono što mi je naopalo, da imam pri sebi, kaže njemu Abdullah ibn Amr. To je ono što ti je uzilo stepen kod Allaha tebareke ve taala i to je ono što je nama teško postići. Znači, može se postići, ali sa velikim trudom i naporom. Vidimo, znači, lakše bi nam bilo da nam se kaže posti od svakog mjeseca 3 dana, postit ćemo, nije problem, taj tjelesni ibadet, hoćemo da kažem kako je nekada ga lako činiti, ali kada je srčani ibadet pitan, malo je teže. Zato je taj srčani ibadet u puno slučajeva na većem stepenu od tjelesnog ibadeta. Da nam se kaže uči dnevno po 3 džuza, nije problem, i to se možemo natjerati. Klanja 30 rekata na file, možemo i to, ali hajde, garantiraj mi da u svom srcu nemaš nimalo zlobe, niti mržnje, niti zavisti prema jednom muslimanu, to je već malo teže. Znači, tu je ispit za one posebne, za one koji zaista se trude da svoj život usklade sa propisima Islama. Od najvećih prijestupa grijeha srca je grijeh na koji je upozoravao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je grijeh koji se prvi desio na nebesima. To je prvi grijeh koji se desio na zemlji. To je grijeh zbog kojeg je sin Adema, ali je samo bio svoga brata. To je grijeh koji se spriječio između Ebu Džehla i Abdullah ibn Ubej ibn Selula i njihovog prihvatanja Islama. To je grijeh koji se spriječio između Židova i njihovog prihvaćanja Islama. To je grijeh koji je rezultirao da je Jusuf a.s. bio odvojen svoje braće 40 godina. Koliko je taj grijeh samo nanio štete muslimanima, znači čovječanstvu općenito. Taj grijeh je grijeh al-hased, koji se u arabskom kaže al-hased, a u našem jeziku zavist, o kojoj želimo večeras da malo progovorimo. Allah dželešana u Kur'anu spominje da je od najbitnijih svojstava, karakteristika Židova zavist. Pa kaže Allah tebareke ve taala: "Vadde kathirun min ahli al-kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haq." Kaže Allah tebareke ve taala: "Mnogi sledbenici knjige jedva bi dočekali da vas, pošto ste postali vjernici, vratite u nevjernike. Sve zbog zavisti njihovi. Iako im je istina postala jasna," kaže Allah tebareke ve taala. Znači, razlog, zavist. Znači, mnogi bi nevjernici, to je sledbenici knjige, željeli da mi, nakon što smo vjernici, postanemo nevjernici. Zbog čega? Ne zato što je njima drago da mi budemo s njima, nego zbog zavisti prema nama, prema vjernicima. Ebu Džehl, svi dobro znamo ko je bio Ebu Džehl, Firaun ovog ummeta, kao što ga naziva poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je imao običaj u početku, kada je poslanik alejhi ve sellem došao sa poslanicom, da ide na večer kasno do poslanikove alejhi ve sellem kući i da ga sluša dok uči Kur'an. Nalazio je u tome slast za svoju dušu. Ebu Džehl, Firaunovog ummeta, onaj koji je bio najveći neprijatelj poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odlazio bi noću kasno i slušao poslanika alejhi ve sellem kako uči Kur'an. Lijepo mu to bilo. Pa ga jedne noći srete jedan ljudi i kaže: "O Ebu Džehle, šta je to? Govoriš da on nije u pravu, a došao si tu da ga sluša." "Ka ne, ništa, ka posebno, slučajno sam tu zadesio, slučajni prolaznik, kao još mnogi drugi, onaj, odo ja svojim putem." Drugu noć isto se ponavlja, treći put isto. I kažemo, čovjek koji ga sreo, kaže: "Ebu Džehle, budi iskren, bez imalo zamotavanja, umotavanja, reci mi, odgovori mi na moje pitanje. Da li znaš da je Muhammed na istini
ili na laži. Kaže mu Ebu Džehl, tako mi Allaha, ja znam da je on na istini. Kada je to čuo ovaj čovjek, on je iznenađen, znaš da je na istini, punije se Allahom uzvišenim, znaš da je na istini, pa zbog čega ga ne slijediš? Jer u to vrijeme, u početku Islama, nije bilo ovih puno šerijatskih obaveza. Bilo dovoljno da izgovoriš šeharet i musliman si. Nije bilo obavezno namaza, posta, zekijata i tako dalje. Znači, bilo je lahko u početku biti, znači, nije lahko. Trebalo je samo taj šeharet izgovoriti koji je za sobom povlačio mnoge tegobe koje bi te odmah zadesilo strane mušrika, ali nije bilo ovih obaveza. Pa kaže mu, mušrik, objašnjavam razlog svoga neprihvatanja, to jest nepriznavanja poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem za poslanika i kaže, doista mi iz plemena Benu Mahzum smo se uvijek natjecali sa plemenom Beni Abdimenaf, kome će slava i ponos Mekije pripasti. Znači, Kurejš je vladao Mekom, Ebu Džehl je bio odgovoran za jedan segment, Ebu Sufjan u određenom segmentu, Ebu Talib u trećim, tako dalje, ali nisu imali tog vrhovnog poglavara. I natjecali su se ta plemena, između ostalih, znači Benu Mahzum i Beni Abdimenaf, kome će slava i ponos Mekije pripasti. Pa kažu, kada bi god oni iz plemena Benu Mahzum napojili hađe, i mi bi ih napojili. Natjecali se sa njima, ko će više biti znači da služi hađije. Kada god bi ka hađije nahranili oni, i mi bi ih nahranili. Oni bi se brinuli o haremu, i mi smo se brinuli. I tamo, kada smo bili u slavi i ponosu tu negdje jednaki, izjednačeni, oni dođeše i rekoše, od nas je poslanik. Pa kako da mi dođemo s poslanikom? Kaže, tako mi Allaha, nikada o njega nećemo povjerovati. Znači, znali su da je on istina, da je došao sa istinom, ali zbog te zavisti, što ono iz tvojeg plemena, a nije iz mojeg plemena, sad ga neću ni slijediti. Znači, zavist je ta koja je Ebu Džehla učinila da ostane nevini do kraja svoga života i da bude proglašen za Firaunom ovog ummeta. Allah Đelešanu također spominje u Kur'anu da je od najbitnijih svojstava munafika također ta zavist. Pa kaže, in temseskum hasanatun tesu'hum, wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Ako bi vas kako dobro pogodi, to i razžalosti. Ako vas kako zlo zadesi, to i obveseli. Znači, munaficima isto drago kada vjernike, kada muslimane zadesi kakva iskušnja, kakvo iskušenje. Kao što sam spomenula na samom početku, zavist je razlogom zbog kojeg je učinjen prvi grijeh na nebesima. Kada je Iblis, la'anetullah alejh, odbio da učini seđu Adem alejhi selam. Zbog čega? Zato što je sebe smatrao boljim od Adema alejhi selama. Dalje, zbog zavisti je Kabil ubio svoga sina, svoga brata Habila. Kaže poslanik alejhi selam, upozoravajući u svojim hadisima na opasnost zavisti, kaže u hadis koji bilježe Buharija i Muslim, la tahasadu wa la tabagadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ihwana. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte jedni drugima zavidjeti, nemojte jedni druge mrziti, nemojte jedni drugima okretati leđa i budite Allahovi robovi braća. Kaže u drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji bilježi imam Tirmidhi, debbe ilaykum da'ul umami qablakum al-hasadu wal-baghda. Raširit će se među vama, kaže Allahov poslanik alejhi ve sellem, bolest naroda prijašnjih. Spominje zavist i mržnju. Zavist je, draga braćo i cijenjene sestre, bolest koja će ostati prisutna među ummetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve do silaska Isa alejhi selam na zemlju. Znači, zavist će ostati prisutna među nama. Kaže Allahov poslanik alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Muslim,
Wallahi la yanzilanna ibnu Maryam hakeman adila. Tako mi Allaha, kaže Allahom poslanik a.s. Siće sin Marjemin, to jest Isa a.s. kao pravedni vladar koji će suditi po šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Fala yaksiranna as-salib. Slomit će krst. Odnosno ukinut će kršćanstvo. Uspostavit će jedinu ispravnu vjeru islam. Sve će ostalo biti poništeno. Wala yaqtulanna al-khinzir. I ubit će svinju. Odnosno zabranit će njeno konzumiranje njenog mesa, uzgajanje i tako dalje. Vole je dan el džizje, ukinit će džizju, kažu komentatori hadisa od koji je imam Ibn Hajar, odnosno, to jest kaže, neće imati ko plaćati. Zbog čega? Zato što će svi biti vjernici muslimani. Znamo da džizju plaćaju nevjernici muslimanima, to su u islamskoj državi, za uzvrat njihove zaštite. Znači, niko neće plaćati džiziju, ukinit će se džizija zbog čega? Zato što će svi biti muslimani. Dalje kaže Allah poslanik alejhi selam: "Vola tutrakunna al-qilasa fala yus'a 'alayha." I ljudi će ostaviti, napustit će deve i brigu o devama. A to je u ovom hadisu spominje se posebna vrsta deva koja je služila za transport robe. Znači, prva elita, najbolje deve. A znamo da i prije, a i dan danas, deve kod Arapa zauzmaju na posebno mjesto i visoko su na cijeni. Kaže, ostavit će deve i neće se brinuti niko o njima. Zbog čega? Pa zato što će tako blagostanje biti da će ljudi i bez rada imati. Što da on čuva deve, muze i prodaje, trguje s njima i da ima imetka kad može da to ništa ne radi, opet da ima imetka. Znači, niko neće brinuti o njima, pust će ih. I dalje kaže Allah poslanik alejhi selam: "Ole tadhabanna ash-shahna wat-tabaghud wat-tahasud." I nestaće mržnje, zlobe i zavisti. Vidimo u ovom hadisu, ono što nas interesuje ovog hadisa, tada kada Isa alejhi selam siđe na zemlju, kada zavlada tako blagostaje na zemlji, nestaće te zavisti. I dalje, wala yud'awanna ila al-mali fala yaqbaluhu ahad. Biće pozivani, ima neko da primi imetak, ima neko da je nekome potreban imetak, nikoga neće htjeti uzeti, jer neće niko biti u potrebi za njim, za tim imetkom zekijata. Tako će blagostanje nastati, u takvom blagostanju će nestati zavisti među vjernicima, među muslimanima. Kaže šejhul islam Ibn Tejmije, rahmehullah, ma khala jasadun min hasadin, walakinna al-karima yukhfihi wal-la'ima yubdih. Kaže šejhul islam Ibn Tejmije, nema ni jednog tijela, a da u njemu nema zavisti. Znači, svaki čovjek u sebi ima zavisti. Ali je dobar, plemenit onaj ko tu svoju zavist sakrije u sebi, ne ispolije vani, koje prikrije u svom nefsu, u svojoj duši, u svome srcu, ali je loš i pokvaren onaj koji je ispolivani, da li jezikom, da li rukama ili na neki drugi način. Treba da budemo svjesni, znači, da svako od nas ima, da li ponekad ga zadesi to ili češće i tako dalje, ali niko od nas nije čist od toga, pa da kaže, osim možda rijetki, kao što je bio recimo ovaj ashab kojeg sam spomenuo na početku predavanja. Svako ima od nas, pogotovo mi, u današnje vrijeme, ima o nama te zavisti. Ali, dragi brate, cijenja sestru, ako zavidiš nekom i na nečemu, sakri tu zavist. Nemoj je jezikom ispoljavati, nemoj svojim pokretima ukazivati da zavidiš nekome, nego šuti. I tada ti zavist neće, ako boda, nikakvu štetu nanijeti. Zavist se dijeli na tri vrste. Da bi bolje shvatili ove podjele, ja obično spominjem jedan primjer koji je aktualan svakako u današnje naše vrijeme, a to je pitanje posla. Kako bi bolje razumjeli ove tri podjele, spomenut ću vam ovaj primjer kroz koji ćemo objašnjavati ove tri podjele zavisti. Recimo, u današnje vrijeme
kada je nestašca za radna mjesta, nema se posla, da vam dođe vijest ili haber da je neko od vaših prijatelja, dobrih prijatelja ili rođaka ili komši dobio dobar posao. Radi samo 8 sati dnevno, 5 dana od sedmici, subota, nedjelja, neradno, plata mu 2000 maraka ili 2500 maraka, ima regres godišnji, znači mjesec dana slobodan, sve one privilegije. Znači u takvom današnjem stanju u nama će se pojaviti jedna od ove tri sljedeće vrste zavisti. Prva, da poželiš i ti isto da imaš kao i on. Pa da kažeš, gospodar moj, ti koji si dao ovome mome bratu, mome prijatelju, mome rođaku, komši, tako lijep posao, podari meni. Nek ima i on, ali daj i meni. I ja sam u potrebi, dragi moj, Allahu, pa smilu mi se i tako, podari i meni. Ova vrsta zavisti se zove lipta i ona je dozvoljena. Znači da poželiš da i ti imaš isto tako, ali ne da ta blagodat odije od dotične osobe. Nek ima i on, nek ostane ta blagodat i kod njega, ali ako je moguće, volio bi da imam i ja. Druga vrsta zavisti jeste da kažeš kada dođe taj haber do tebe da je tako tvoj jaran dobio dobar posao, da kažeš ili da poželiš da učiniš dovo, da kažeš, gospodar moj, daj da uprava te firme na sljedećem svom sastanku donesu zaključak da ta osoba nije adekvatna za to položaj, da nije sposobna da izvršava taj posao i da dobije on otkaz, a da ja dođem na njegovo mjesto. Pa ti se kaže, dobro, Bolan, ima isto takvo mjesto u toj firmi, treba još jedan radnik, isto radno mjesto, znači isti posao bi završavao, pa pokušaj tu da se ubaciš, treba tu. Ne, kaže, ja hoću da on tu ne radi, da ja tu radim. Jednostavno, ne želim da on nikako ima tako dobar posao. Želim da ta blagodat od njega prijeđe meni, da on dobije otkaz, a da ja dođem na njegovo mjesto. E, ova vrsta zavisti je zabranjena. Znači, da poželiš da blagodat od dotične osobe prijeđe tebi, a da se njemu uskrati. I treća vrsta zavisti, ujedno i najgora, a to je da poželiš da imaš ti, da ta blagodat nestane od dotične osobe, pa makar ne prešla u tvoj posjed, tvoje vlasništvo. Naprimjer, dobio ti da je tvoj prijatelj je završio medicinski fakultet, radi u bolnici, dobar posao i tako dobrom plate i tako dalje, tako dalje. Ti niti imaš dobro kakvu ni srednju školu, znači nema šanse da dođeš na njegovo mjesto. Ali ti pored toga zavidiš mu i volio bi da on dobije otkaz, da ne radi tu. Znači, nikakve ti opet korist nećeš imati od toga, ali korist bi možda imala duša, da utuliš tu duši, da njoj udovoljiš, da taj insan izgubi posao. Znači, nemaš ti nikakve koriste. U drugoj vrsti rekli smo da ta blagodat prijeđe tebi, opet imaš ti neku korist, ako ništa na ručku. Ali ovdje niti imaš ti koristi, samo štetu praviš toj osobi. Ova vrsta je, kao što smo rekli, i najgora vrsta zavisti. Tako se prenosi da je u jednom mjestu bio jedan čovjek koji je bio poznat po zavisti. Da je svima zavidio. Tako da su ga svi znali po tome, niko nije htio sa njim da se druži, da putuje itd. No međutim, na jedno putovanje jedan miskin sa njim krenuo, da li iz neznanja, o kakvoj se osobi radi, uglavnom zaputili se na putovanje i negdje nasred puta, negdje možda u nekim brdima, pokvari im se auto. I neki razbojnik priđe im i pod prisilom upotrebe oružja da će ju ubiti, sve od njih uzme, znači od imetka što su imali, ono što se moglo, što kaže, i prodati, okoristiti od toga. I kada je opljačkao, kaže im na kraju, sad ću vas još ubiti. Kažu on njemu, boj se Allah, uzeo si od nas sve što si mogao uzeti, sve što ima svoju vrijednost nekakvu i pored toga želiš da proliješ nedužnu krv. Boj se Allah, pusti nas bar da ostanemo živi. Ne, kaže, nema šanse da ostanete živi, znači bit će tu tragovi. Ja ću vas, znači moram vas ubiti. Ali, kao jedan vid moje
dobrote prema vama i ljubaznosti prema vama, ispunit ću vam po jednu želju. On ima u sav glas, kaže, želja nam da nas oslobodiš. Ne, ne, kaže, nešto mimo toga. Oslobađanje dolazi u obzir. Drugu želju dajte. Kada su ovi vidjeli ozbiljnost njegovu, kaže ovaj zavidnik, neka prvo zaželi ovaj moj saputnik, nekom prvo želju kaže svoju. Kaže ovaj, ja sam ti jedinak oko svoje majke. Ako mene izgubi, nema nikoga drugo da se brine o njoj. Pa kaže, molim te, oslobodi me. Kaže mu ovaj bolan, jer sam rekao da oslobađanje ne dolazi ni pod razno. Reci nešto drugo, požuri. Kaže, dobro, ovaj vidio da je ozbiljan. Kaže, dopusti mi samo da se javim, daj mi telefon, mobitel, da se javim, što ukazuje da je to bilo možda skorije vrijeme, nije to nekada davno bilo, kada se javim svojoj majici, da joj kažem šta se desilo, da smo u takvom stanju, da me više neće vidjeti, da mi se smrtni čas približuje, tako dalje. Kaže njemu ovaj razvojnik, dobro, to ćeš dobiti. I tada se okreće ovom zavidniku i kaže, koja je tvoja želja da ti je ispuni? Kaže ovaj zavidnik, dobro, brate, pažnju, moja želja je da ne dozvoliš ovome da se javi svojoj majici. Subhanallah. Znači nikakve koristi nema, ali nemoj da ima koristi on. Nema nikakve druge, samo nemoj njemu dozvoliti. Znači, vidimo šta ta zavist radi. Znači, tjera insana da zavidi onome, pa makar i on sam nema korist nikakve. Znači, bitno je samo da dočna osoba ne uživa u nekoj blagodati. Upitan je Hasan al-Basri, o Ebu Sejde, kaže, da li je moguće da vjernik bude vjernik, a da zavidi? Pa mu kaže Hasan al-Basri, kaže, subhanallah, kaže, da se zaboraju braću Jusuf, alaihissalama. Znači, oni su bili vjernici, pa su zavidjeli svojem bratu Jusuf, alaihissalama. Ali, kaže, zadrži je, sakrije u svom srcu, u svojim prsima i ne spoljava je vani ljudima, jer u tom slučaju ti neće ta zavis nauditi sve dok je ne ispoljiš jezikom ili rukama. Znači, ukoliko se pojavi ta zavist kod nekoga od nas u određenim momentima, nemoj da je ispoljavaš, rekli smo, ili jezikom, ili da možda dočinu osobu zbog zavisti istučeš, ili da možda napišeš žalbu svojom rukom upravi te firme, tako da ga okaljaš kod dotičnih i tako dalje. Znači, nemoj ispoljavati tu zavist, ako Boga nećeš imati, nećeš biti pitan za to. Znači, prirodno je da osoba osjeti zavisti ko sebe. Kao što je prirodno da osjetimo da smo gladni, da smo žedni, da nam je hladno, da nam je toplo. Znači, tako isto prirodno da osjetimo nekada zavist u sebi. Da neko ne misli, kada osjeti zavist, joj, nisam nikakav vjernik, ja zavidim dotičnoj osobi. Ne, to je prirodno. Ali nemoj tu zavist ispoljavati vani i nećeš imati štete od toga. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je poslanik alejhi selam rekao, čuvajte se zavisti jer zavist uništava dobra djela kao što vatra uništava drva. Hadis bilježi imam Ebu Daud. Postavlja se pitanje zašto zavist uništava dobra djela kao što vatra uništava drva. Kažu zbog toga što zavist je ta koja će te natjerati da dočnu osobu ogovaraš. Jer kad god se u tvom društvu spomine ta dočna osoba prema kojoj ti osjećaš zavist, koju zavidiš, nećeš dozvoliti da se spomini, a da nećeš nešto o njoj ružno reći. Reći, dobro, jest on hajirli sve to, ali nije dobar sa svojim prijateljima, ali mu to treba, fali mu, ali ovo, ali ono. Znači, nikad ga nećeš pustiti na miru. Znači, zavist te tjera da ogovaraš dotičnu osobu. Dalje, zavist te tjera da slažeš na dotičnu osobu, da potvoriš dotičnu osobu itd. itd. Zbog toga je ta zavist veoma opasna i zbog toga ona uništava dobra djela kao što vatra uništava drva. Allah tebarek ve taala u Kur'anu opisuje vjernike i kaže: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim." Kaže Allah tebarek ve taala: "Na dan kada neće nikako blago, ani sinovi od koristi biti osim onoga koji dođe pred Allaha čista srca." Znači, korist će imati onaj koji dođe pred Allaha sa čistim srcom. Kaže Imam Ibn Qayyim, rahimahullah,
Čisto srce je ono srce u kome nema širka, zlobe, mržnje, zavisti, pohlepe, oholosti, ljubavi prema dunjalku, ljubavi prema vojstvu. I za kraj, s obzirom da smo shvatili i uvidjeli da je svaki od nas bolestan od ove opake bolesti koja se zove zavist, da vidimo kako, koje su metode liječenja od te zavisti, od te bolesti. Kako da se izliječimo od te bolesti. Prvi način, prva metoda jeste da budemo zadovoljni sa onim što nam je Allah tebareke ve teala dao. Znači, prvi način, prva metoda kako da se izliječimo od zavisti jeste da budemo zadovoljni sa onim što nam je Allah tebareke ve teala dao. Da smo svjesni da je Allah taj koji je opskrbu podijelio i da je on pravedan u tome. Neko će reći, jest, Allah je pravedan. Allah je taj koji je dao opskrbu. Ja se slažem s time da je pravedan. Ali, kada onako se vratiš sam sa sobom pa kada dobro, ova ima više imetka nego ja. Ako Allah je pravedan, jest Allah, mislim, niko ne može od nas reći nije pravedan. Ali dođe na šetan i kada, dobro, pravedan, a vidi, vidiš kako ova ima više od tebe imetka, ti nemaš kako treba da one osnovne potrebe podmiriš, tako dalje. Draga braćo, problem kod nas, što mi kada se god opskrba spomeni, mi mislimo da je to imetak, da je to novac. Zamislimo opskrbu kao da je ovo, recimo, taj A4 format. Opskrba koju je Allah tebareke ve teala svoje pravednosti svakom dao jednako. I jedno znači dao istu opskrbu, sve isto znači, iste površine, istog obima, ali nekom je dao pola ovoga i metak. Jedan mali dio zdravlje, drugi dio potomstvo, treći dio nešto dalje. Drugom je dao obrnuto, ima potomstvo, znači mašala Allah mu dao stvarno veliko potomstvo, ima malo manje metka, malo manje zdravlja i tako dalje. Nekom je dao Allah da ima i zdravlja, i zdravlja i potomstva, ali nema imetka. I onda mi kad god gledamo, kad se spominje opskrba, mislimo na KM i na euro. Ne mislimo da je opskrba i to što ti je Allah dao zdravlje, to što ti je Allah dao hajrli djecu, to što ti je Allah učinio vjernikom, koliko je oni koji su nevjernici, koji lutaju na ovom dunjalku, ali nama, svima odmah na prve misli koje dođu kada spominje opskrba, aha, to im je tako. Ne, ne, draga braćo i cijene sestre, opskrba je malo opširniji pojam koji obuhvata i metak, i zdravlje, i djecu, potomstvo, i znači ostali dunjalučki ili naši pod, i vjeru i tako dalje. Nekog je Allah te barek htala dao da ima, da je lijepo tjelesnog izgleda, znači razvijenog tijela, sve tako, ali mu faca baš nije lijepa, znači razvijeno je mašala, sve to, ali nije lijep. Nekom je Allah dao da ima metka, ali nema potomstva. Dao bi on sav metak i još toliko da mu samo jedno dijete. A ti imaš, Allah ti dao petero djece, šestero ili više, ali nemaš metka kada da mi je. Znači ovaj bi dao sav metak, milione, samo da mu Allah dane jedno dijete. Vidimo koliko to vrijedi kod nas, koliko smo mi bogati, ali nismo ni svjesni da smo bogati. Ili neko ima imetak, ne zna šta će od njega, ali nema zdravlja, vazda je po bolnicama, boli je rak, znači svakog trena očekuje smrtni čas. Znači, otkucava, svakom nama se čas približio, ali znači, ima oni koji se nadaju da će mu prije doći, znači imaju neki rezultati, tako da, znači, treba da budemo svjesni, prvi način da se izliječimo od ove opake bolesti, haseda zavisti, jeste da budemo svjesni da je Allah taj koji je opskrbu podijelio, da budemo zadovoljni s time. Znači, budi zadovoljni s onim što ti je Allah dao, bit će ti lakše. Drugi način, druga metoda jeste čini dobro onome kom je zavidiš. Ja, dobro ste čuli. Čini dobro onome kom je zavidiš. Zavidiš nekome, učini neko dobročinstvo, pa ćeš osjetiti kako je šetan od muke puku, što bi naš narod rekao. Više, želi vas zavaditi, a ti, pored toga što si osjetio zavist prema toj osobi, uzmeš
neku skromnu hediju i odeš kod svog brata, pokucaš na vratka, dragi brate, mašala, čuo sam, dobio sam tako herbi posao, slatka kod tebe, evo ja došao da popijemo slatku i tako dalje, budemo jedna skromna hedija od me. Vidjet ćeš odmah tragove toga, odmah ćeš vidjeti kako zavist koju si osjećao, odmah se neutrališi. Prenosi se da je Hasan al-Basri došao jedan čovjek i kaže, o Hasane, da si bio danas na tom i tom mjestu, da čuješ šta jedna osoba govori o tebi. Kaže njemu, Hasan al-Basri, ne, kaže, kako te, nešto te mi mojšo, šta je to bio? Kaže, ta osoba je počeo on tamo da nešto kaže, rekla o tebi, kaže njemu, Hasan al-Basri, stani, prestani, nemoj mi ništa govoriti. Pošto je vidio da želi da mu prinesi nešto loše o toj osobi, znači da je ta osoba nešto loše o njemu rekla. Pa kaže, zar šita nije našao nikoga drugog mimo tebe da dođe sa tom vješću meni? Prekinuo ga odmah, znači nije želio da sluša šta je ta osoba, a mi, aha, bujom, dragi braci, sjedi. Šta je rekao? Tako rekao, aha, je li još više išta rekao to? Ja. I on dobro ispije tamo sve. Vidimo, znači, jedan način, znači, odmah ga sasjeci. Ne dozvoli šeitanu da vas zavadi tebe i tu doćnu osobu. I šta dalje Hasan al-Basri radi? S obzirom da je čuo, znači nije čuo o čemu se radi, ali znači nešto je loša osoba o njemu rekla, uzima jednu skromnu hediju, čini se da se radi nešto o hurmama, i ide doćnoj osobi na vrata, kuca na vrata, ova izlazi, kaže assalamu alaikum, alaikum salam, kaže bujrum, ovo je jedna skromna hedija tebi. Kaže ovaj, uzima, kaže vlada te nagradi, ali šta je razlog ovoj hediji, mislim, kaže ne, ništa, kaže posljednom samo uzme, eto, hedija ko hedija i tako, ne, kaže, neću uzeti dok ne kaže šta je razlog, to mora neki razlog da bude. Kaže njemu Hasan al-Basri, čuo sam da si danas udijelio neki dobri dijela meni, pa sam se htio revanširati, evo sa ovom skromnom hedijom donio sam da ti se revanšira. I to mu je dao mu jednu finu i dobru lekciju, poslije koje mu nikada neće na ovom pasti da uzima Hasan al-Basrija kao i druge u svoja usta u negativnom kontekstu. To je drugi način. Treći način, da činimo dovu Allahu tebareke ta'ala za onoga kom je zavidimo. Osjetio si zavist kada si čuo da je tvoj prijatelj, tvoj aran. Mislim, u takvoj današnjoj situaciji niko nije poslao ono, volio biti da imaš to. I pojavila se ta zavist u tebi, digni ruke Allahu tebareke ta'ala i reci, gospodar moj, podari mu bereketa u tom poslu. Podari mu da to bude hajr za njega. Podari mu svako dobro i tako dalje. Osjetit ćeš tragove te dovi. Znači, to šeitan isto sasjeca u temelju. Znači, čini dovu Allahu tebareke ta'ala za onoga kom je zavidiš, izliječit ćeš se od te zavisti. I četvrti način, četvrta metoda, kažu islamski učenjaci, a to je istainu ala qada'i hawajikum bil kitman fa inna kulla ni'ma mahsud. Kažu naši dobri prijedhodnici selef sali, potpomozite se u izvršavanju svojih potreba tako što ćete skrivati to, nećete to tako javno kazivati drugima, jer kaže na svakoj blagodati se zavidi. Kako to? Taj koji je dobio tako dobar posao, nije sad lijepo da on dođe preko svojih prijatelja rana za koje znaju da su, da jedva kraj s krajem, kaže, ono, sklapaju, nemaju dovoljno za 20 dana, kamo za mjesec dana, i on dođe i pođe se, hvala ti penja, mašla, kaže, dobio sam posao, 2.500 mjesečno, 5 radnih dana u sedmici, osmica je moja, čak nije mi toliko ni teško, sjedim samo ono malo emijska, najteže što uzmem u ruku, radim i tako to, regres je svakako svake godine. Znači, nemoj se hvaliti, nemoj to sad javno, ne kažem da sad trebaš ti to kriti, to će saznati, ali nemoj biti razlogom da ona zavist u prsima braće tvoje da provri, da se pojavi. Ili dođe brat bratu i onako da se poželi na svoju hanumu, kako ga ne sluša, kako ga sekira, ili obrnuto, sestra sestri, kako je muž tuče, kako je muž neprema prema njoj, kako je muž ovo ne da, kako muž ovo ne da. I ovaj brat, umjesto da
nasavjetuje svoga brata, da kaže, pa dobro, brate, u svakom braku se desi neki trzavica, nigdje nije med i mlijeko, nigdje nije kao u bajkama i tako dalje. Vas da bude problem, ali izliječi se to, bit će bolje ako boda, mora lađe, lešanu, da vam da slogu i tako dalje. Brat misle da tako postupi, ili sestra, kaže, on, maša, što tiče moje hanume, Allahu akbar. Ja kad god dođem, ona mene na vratima mojim dočeka, ona meni kaput skine, cipele izve, po potrebi čarape i opere mi noge i tako dalje, a ono se više inako ne rađa, subhano. Znači, umjesto da uteši svoga brata, da mu daš malo, ti hoćeš da u njemu se ta zavist, znači da zavist proradi, pa da ti pođe zavist na tvojoj hanumi, da prezire svoju hanumi, tako da, znači, nemojte. Tako ili obrnuto, spomenuo sam nas sestre na ljuti, ili sestra da svoga, onaj, svoga muža ukiva u zvijezde pred drugom sestrom koja se došla žaliti na svoga. Znači, moramo, svađe ima svega, znači, moramo biti svjesni toga i trebamo da te probleme rješavamo. Znači, ne smijemo biti razlogom da svoje blagodati previše spominjemo kako bi se zavist pojavila u srcima, tj. U prsima naše braće. Molim Allaha tabaraka ta'ala da se koristimo od onoga što smo večeras čuli, da shvatimo ono, što je najbitnije da shvatimo od ovog predavanja, jeste da smo svi bolesnici. Znači, svi smo bolesni od ove opake bolesti koja se zove zavist. Da imaju tri vrste zavisti, jedna je dozvoljena, dvije su zabranjene i ono najbitnije, a to je, s obzirom da smo svi bolesni, kako da se izliječimo te bolesti, spomenuli smo to i najbitnije, vjerujte mi, da je zaista, trebamo to imati vaza na um, a to je da budemo zadovoljni sa onim što nam je Allah dao. Nemojmo gledati opskrbu samo kroz imetak, nemojmo gledati opskrbu samo kroz dobar posao, nego gledajmo da nam je Allah dao i lijepo potomstvo, lijepo hanum, hajli hanumu, hajli djecu, pa zdravlje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, da budemo zadovoljni sa onim što nam je Allah tebareke ta'ala dao, da činimo dobro onome kome zavidimo, kakvo dobročinstvo, da činimo dovu Allahu tebareke ta'ala za onoga kome zavidimo i četvrta stvar, da se puno ne hvališimo tim nekim blagodatima koji nam je Allah dao u situacijama u kojima možemo biti razlogom da se zavist pojavi u prsima naših braći. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته